Evo još detalje u nastavku. Obraćanje predsjedavajućeg predsjedništva pratila je Nataša Kovačev. Nataša, reci nam šta je još rekao predsjedavajući Ivanić? Mladen Ivanić je novinarima podelio kopije tri pisma koja kaže nakon što je njegova koverta otvorena više nisu tajne. Dakle, sadržaj pisma iz Međunarodnog suda pravde Ivanić kaže više nije tajna, tako da je novinarima upravo dodelio kopiju tog pisma koje su članovi predsjedništva dobili adresirani na svoje ime pojedinačno. Dakle, tu je još i kopija pisma koje je 3. februara ministar spoljnih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak uputio Međunarodnom sudu pravde u Hagu, kao i pisma koje je sam Mladen Ivanić tom sudu poslao u julu prošle godine, a u kom ga obaveštava o sopstvenom stavu u vezi s eventualnim pokretanjem revizije presude po tužbi Bosne i Hercegovine protiv Srbije za genocid. Samo ću kratko, pre nego što se osvrnem na njegove reči na preskonferenciji, reći da se prethodno oglasilo i Ministarstvo spoljnih poslova Bosne i Hercegovine, koje je potvrdilo da je Ivanićeva koverta jedina bila otvorena od tri različite koverte koje su dobila sva trojica članova predsjedništva. Kažu da su tim povodom i pokrenuli istragu. Sam Ivanić je o tome isto govorio, kaže sačekat će da vidi rezultate ove istrage, a nakon toga će doneti odluku šta dalje. Ukoliko se, kako kaže, ispostavi da je odgovoran neko u ambasadi u Holandiji, on će tražiti opoziv ambasadorke Mirsade Čolaković. Inače, Ivanić je napomenuo kako su sva trojica članova predsjedništva dobila rok do 2. marta u 18 časova popodne da dostave svoj odgovor Međunarodnom sudu pravde u Hagu. Kaže, on je svoj odgovor već napisao i sutra će ga već uputiti putem svog izaslanika u Hag, jer, kako navodi, tek sada više nema poverenja u ambasadu Bosne i Hercegovine u Holandiji. On kaže da je u tom odgovoru sud obavestio kako smatra da je Sakip Softić završio svoj mandat 2007. godine kada je izrečena presuda. Kaže, o tome je obavestio i samog gospodina Softića, kome je poručio da ukoliko ima novih dokaza sa kojima bi eventualno zatražio pokretanje revizije presude, trebalo je da ga o tome obavesti kako bi on zakazao vanrednu sednicu predsjedništva i zatražio da se članovi predsjedništva izjasne o tome hoće li mu dati novu autorizaciju. Međutim, kaže, takav zahtev on sve do danas nije dobio. Dakle, obaveštava sud o tome da je njegovo mišljenje da gospodin Softić nema više mandat da predstavlja Bosnu i Hercegovinu. Sa druge strane, kaže, obaveštava ih da je odluku o pokretanju revizije doneo upravo sam Sakip Softić, konsultujući se sa manjom grupom ljudi, uglavnom iz reda bošnjačkog naroda. Kaže Ivanić da agent jedne države može samo da je zastupa pred sudom pravde, ali ne može da pokreće postupke u njeno ime. Također je sud obavestio da je on predsedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine u ovom trenutku samim tim da je on suveren države i da kao takav ne stoji iza ove revizije presude. Ipak, rekao je, sačekat će sa predajom svog pisma Međunarodnom sudu pravde u Hagu iz poštovanja prema članu predsjedništva Draganu Čoviću. On je u ponedeljak, podsjetiću, rekao novinarima kako se nada da će predsjedništvo BiH zauzeti zajednički stav po ovom pitanju. Međutim, Ivanić kaže sumnja da je tako nešto moguće, sumnja da treći član predsjedništva Bakir Izetbegović i on o ovom pitanju mogu usaglasiti stavove, ali spreman je čak i da zakaže novu sednicu predsjedništva kako bi to pokušali da urade. Ukoliko se to ne dogodi, njegovo pismo će svakako do 2. marta 18 časova biti predato Međunarodnom sudu pravde u Hagu. Nataša, hvala ti lijepo na ovim informacijama. Dakle, uživo Nataša Kovačev iz Sarajeva.